Pa evo vidite, mi, to je prepoznao i Financial Times prošle godine kad nas je rangirao, ali u svakom slučaju, šta, ja ovo šire malo gledam, možete vidjeti sad iz svih ovih nagrada koje su ovdje dobijene, a ima ih veći broj, da je Pirot dobio tri nagrade koje su vezane za industriju, za investiranje i proizvodnju, poslovni ambijent i sve ostalo. To je jako značajno zato što time pokazujem da smo u regionu lider u privlačenju direktnih investicija i da najviše vodimo računa na neki način o proizvodnjama koje treba da budu u Pirotu. Ja sam zbog toga zadovoljan normalno, to je neko prepoznao i tako da ne, to je to. Pa oni su, mi i kao regionalna privredna komora nismo učestvovali u tome, u prepoznavanju, zato što mi imamo bazu podataka koje pokazuju ko su najbolji. Pa ste vidjeli da je poljoprivredna proizvodnja, nažalost, po Pirot, a u regionu najjača u Topličkom okrugu i onda su tako i dobili ta priznanja.